Dva susreta imao je danas u Banja Luci visoki predstavnik međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, Kristijan Šmit. Sastao se sa rukovodstvom Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine i tom prilikom pružio podršku za rad ove agencije. On je tom prilikom također saopštio stav Evropske unije da podržava rad ove agencije i govorio je također pohvalno o efektima, dakle, samog djelovanja agencije i u svom maniru izrazio se fudbalskim terminima rekavši da tim koji pobjeđuje ne treba biti mijenjan u kontekstu najava i mogućnosti za formiranje entitetske agencije za lijekove Republike Srpske prema zakonu koji je usvojila Narodna skupština Republike Srpske. Ovo je jasna poruka Kristijana Šmita da OHR stoji na stanovištu da bi to trebalo da se zaustavi. Država mora da obezbjedi da svi građani dobiju ono što im treba i ako neko treba neki lijek, onda treba da ga dobije bez obzira u kom se gradu Bosne i Hercegovine nalazi, Bihaću, Tuzli, Trebinju i tako dalje. To je ovdje obezbjeđeno i to vodi u evropske integracije o kojima tako puno pričamo. Poznato je da vlasti Republike Srpske ne priznaju Kristijana Šmita za visokog predstavnika i da ignorišu njegove posjete Republici Srpskoj pa i Banja Luci. Sličan je stav opozicije s tim što opozicija je spremna da razgovara sa gospodinom Šmitom, kako ga oprezno nazivaju poštujući zaključke Narodne skupštine Republike Srpske. Tako se sa Kristijanom Šmitom danas sastala potpredsjednica PDP-a i kandidat opozicije za predsjednika Republike Srpske Jelena Trivić. Gospodin Šmit je realnost u Bosni i Hercegovini, iza njega stoje ozbiljne zemlje, mi to možemo uvažiti ili ne uvažiti, ja sam to uvažila, to je moj stav. Nekoga može zvati ovako ili onako, ja ga zovem gospodin Šmit. Nije poznato da li je visoki predstavnik Kristijan Šmit danas u Banja Luci imao još sastanaka i razgovora. Ukoliko ih je i imao, to su zapravo bili neformalni razgovori. Za BHT1 iz Banja Luke, Vladimir Šušak.